Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Sila Turkoglu redovno kači fotografije na društvenoj mreži Instagram, a po društvenim mrežama pojavila se fotografija za koju se sumnja da je nastala na setu serije Šerbet od brusnice u kojoj treba da bude Sila Turkoglu. Iako naravno ovo nisu još uvek zvanične fotografije, fanovi po društvenim mrežama uveliko spekulišu o tome da su ovo upravo fotografije sa seta. Sila Turkoglu mudro čuti i ne sme da otkriva verovatno nove detalje u vezi nove serije, a nama ostaje da sačekamo 10. septembar kada se i šuškalo da bi ova serija trebala da počne sa snimanjem, pa da saznamo i da vidimo da li zaista Sila će biti u novoj seriji Šerbet od brusnice, za koju kažu da preti da će postati ogroman hit i da će nadmašiti uspeh serije Emanet. Šta vi mislite, da li će to ikako biti moguće?